Novi zakon o javnom informisanju i medijima predviđa konkursno projektno sufinansiranje javnog informisanja. Osnovna svrha budžetske podrške medijima jeste da svim građanima omogući ostvarivanje prava na istinito, potpuno, pravovremeno i nepristrasno informisanje. Pre toga, u interakciji između gradske vlasti i organizacija koje zastupaju građane, treba utvrditi šta je opšti javni interes. Ta pitanja koja se pokrenu u tom dijalogu se oglašavaju i javno prezentuju građanima i iz teksta konkursa će se jasno videti da li je lokalna samouprava uvažila ono što je interes građana ili je išla nekim svojim interesima. Prema pravilniku za sufinansiranje medijskih projekata od javnog interesa, opština može izdvojiti 2% budžetskih sredstava. Odluku o raspisivanju javnog konkursa dva puta godišnje i to do 31. januara i do 30. juna donosi opštinsko, odnosno gradsko veće. Projekte ocenjuje i sufinansiranje predlaže stručna konkursna komisija. Niš je krajem prošle godine usvojio akcioni plan na osnovu kojeg je raspisan konkurs za projektno finansiranje medijskih projekata. 35 gradova i opštine do sada sprovelo ovaj konkurs, negde oko 60 je raspisano, nije grad Niš prvi, ali kažem po raspisivanju konkursa dobili smo pohvalu da smo jedan od gradova koji je to na najbolji mogući način uradio. Balkanska istraživačka mreža ušla je u trag 1,5 milijardu republičkih budžetskih sredstava potrošenih na medije u roku od 2 godine i 3 milijarde dinara koje su za iste namene u roku od 3 godine potrošile lokalne samouprave. Mi ni dan danas nemamo objedinjene zvanične podatke kako se i na koji način i sa kojim efektom troše budžetski novac, a sa druge strane subvencija i dalje jedan od najjačih instrumenata koji stoje na raspolaganju državnim institucijama da utiču na konkurenciju na medijskom tržištu. Zaključeno je da je 2015. prelomna godina za sferu javnog informisanja kada će se pokazati da li je realizacijom novog zakona zaista ostvarena transparentnost u finansiranju medija i omogućeno ostvarivanje opšteg interesa na lokalnom nivou.